Ukrajina redovno koristi otrovne substance u zoni specijalne operacije, izjave za RIA Novosti Jan Gagin, savjetnik šefa DNR. Protivnik zaista redovno koristi otrovne substance od samog početka specijalne vojne operacije duž cele linije bojišta, rekao je Gagin. On je napomenuo da se i sam više puta suočavao sa otrovnim substancama. Prvi put je to bilo tokom rata na Mariupolj, kada je ukrajinska strana koristila substance koje izazivaju mučninu, vrtoglavicu i kašalj. Tada sam zadobio opekotine gornjih disajnih puteva i jednjaka. Kasnije sam se sreo sa upotrebom standardnih hemijskih sredstava oruženih snaga Ukrajine u Artjomovsku i u oblasti Gorlovke, rekao je savjetnik šefa DNR-a.